أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والله الله جل شانه gospodaru nebesa i zemlje na blagodatima i nimetima s kojima nas obasipa. Hvala Allahu Đelešanuhu na blagodati postojanje poslije koje nema veće blagodati od blagodati upute. Salavat i selam pečatu svih vjerovjesnika Resulullahu sallallahu aleyhi ve sellem, časnoj porodci, njegovoj plemenitim uzoritim ashabima, našim čestitim i dobrim predcima i onima koji se ugradiše u temelje ove zemlje i ove države, da bi mi danas, hvala Allahu Đelešanuhu, u slobodi mogli živjeti svoju vjeru. Kaže Allah, poslanik sallallahu alaihi wa sallam, Allah Đelešanuhu ovaj dunjaluk daje i onima koje voli i onima koje ne voli, a uputu uzvišeni Allah daje samo onima koje voli. I zato Allahu Đelešanuhu svakodnevno šučuramo što nam je omogućio da korake svoje pružamo tamo gdje ćemo njegovo zadovoljstvo zaslužiti. Da živimo one vrijednosti na kojima je njegov miljenik Resulullah svoj ummet ostavio. Mjesec dana pričali smo o rođenju Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Mjesec dana kazivali smo Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. I sva ta priča ili priča o njegovom rođenju je priča o onim vrijednostima na kojima treba da se temelji zdrava zajednica. O onim vrijednostima koje trebaju da krasi njegove sljedbenike. Budu li ih krasili te vrijednosti, oni će biti prepoznati na sudnjem danu, kako kaže Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, ja ću ih dočekati pored mog vrela da ih napojim tako da više nikad ne ostanu živi. Tamo će biti prepoznati oni koji žive one vrijednosti na kojima je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem ostavio ovaj svoj ummet. Ali fajda od tih vrijednosti nije samo ostavljena za onaj svijet. Reci im, Muhammede, ako Allaha volite, slijedite mene. Zašto? Allah će vas zavoliti i grijehe vam vaše oprostiti. Može li na dunjalku, dok ovim dunjalkom hodimo, onaj koji je izabrao da živi vrijednosti Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, može li takav propast, odnosno hoće li takvog Allah ostaviti na cjedu? Neće. Na takvog Allah prospa svoju ljubav i takav uspjeh postiže i na ovom i na budućem svijetu. Resulullah sallallahu alejhi ve sellem u posljednjim danima svoga života ostavlja nam nekoliko oporuka. I ja volim uvijek o njima kazivati kad se Rebiju Level završi. Ako je se završio Rebiju Level, nije se priča o Resulullahu s time završila. Priča o njemu nastavlja i dalje. Nastavlja kroz ono što mi radimo i što dijelima svojim potvrđujemo. I u tim danima života, posljednjim danima svoga života, Resulullah sallallahu alejhi ve sellem je ostavio nekoliko stvari, odnosno dvije možda najvažnije stvari, dva najvažnija vasijeta ili oporuke o kojima svakodnevno tebi meni valja razmisliti. U te dvije stvari spas je za nas. Resulullah sallallahu alejhi ve sellem je toliko bolovao, ali u tom teškom halu, ma koliko god mu je teško bilo, uči nas jednoj lekciji, a to je da poštujemo svačije pravo. Braćo i sestre u vjeri, nama danas fali toga. Koliko god da ti je teško, obaveza ti je da poštuješ pravo drugoga. Zašto? Pa Allah će dati da se onda poštuje tvoje. Ako ti poštuješ pravo drugoga, onda znaj da će gospodar dati nekoga ko će tvoje poštovati, tvoj hak poštovati. Šta je, na koji način u tim zadnjim danima života Resulullah nas ovome uči? Došao je kod svojih supruga i tražio izun od njih da boravi kod Hazreta Iše u zadnjim danima svoga života. Traži izun, traži dozvolu od svojih supruga da mu one omoguće da on boravi zadnje dane svoga života kod Hazreta Iše. Poruku tebi meni ostavlja, seli iz ovog svijeta. Ali stanje je teško, poslaniku, ali nas uči koliko je važno da poštujemo tuđi hak. Tuđi hak. U tim danima svoga života, posljednjim danima, Resulullah izlazi pred svoje ashabe i kaže im,
I ovo je ključna stvar, ispit na kome mi padamo apsolutno svi. I ja ovaj svako od nas. Borba je tu. Kaže Resulullah, ne bojim se ja da ćete vi biti siromašni. Nego se ja bojim za vas vašeg dunjaluka. Da ćete se početi natjecati u dunjalučkim dobrima i da ćete zbog toga propasti. Da ćete vjeru svoju dovesti u težak hali stanje. I mi iz dana u dan svjedočimo kako ljudi, muslimani, mi koji kažemo za sebe da slijedimo Resulullah, kako s dunjalučkim halovima, blagodatima ili kako već god hoćete da se izrazim, padamo na ispitu vjeri. Ne bojim se ja za vas siromaštva, kaže Resulullah, već se bojim za vas vašeg dunjaluka. Da će vas on početi nosati. To je Resulullahova oporuka na samrti. I dunjaluk te danas ili te okrene od gospodara, pa te odvede u propast ako ne znaš s njime vladati. Kad uzmete malo, ja to često govorim kod sebe u džami, kad uzmete riječ dinar, svi znate, dobro, para danas to kod nas para, ali prije to bi vaktile bilo dinar. I kad uzmete nju, rastavite na dvije riječi, dobijete din i dobijete nar. Din je vjera, nar je vatra. Ako znaš ga iskoristiti kako treba, sačuvao si vjeru. Ako ne znaš da ga iskoristiš kako treba, zaslužio si vatru. Dinar. I ovo dobro upamtite, kad ga imate, svako od nas, naravno, uživajte njegove blagodati, ali u njemu ima nešto što nije vaš hak, što je hak drugi. Tako si vjeru svoju sačuvao. Kaže Hasan al-Basri, prvi front, prva borba je borba sa svojim strastima, sa svojim prohtjevima. Ako se tu izboriš, ostale ćeš frontove lako, ako bude uz Allahu dželešanu pomoć, prevazit će. U tim danima i taj dunjaluk, ta Resulullahova oporuka, dunjaluk danas, koga god upitaš, bolam, što te nema na namazu, što te nema s nama u džami, ma ne mogu, dunjaluk me safatu, a kad prigusti dunjaluk, evo ga sa nama vam. Alhamdulillah, hvala Allah, pa dobro i tad je s nama. Taj dunjaluk, danas kad razgovarate često u društvima, kad dok sjedite i razgovarate s ljudima, nećete apsolutno nikoga naći da s vama pije kavu i da kaže meni je dobro. Svako nešto negativno iznosi. U čemu je kvaka? Gdje je problem? Problem je u onome što vjerovatno nismo dovoljno čuli oporuku Resulullahu na samrti. Oporučujem vam namaz. Tako mi Allaha. Svaki hal i stanje ćeš riješiti. Ako budeš svjestan, i ti i ja, da u onome trenutku u kome stanemo na namaz i dignemo svoje ruke, okrenuti dlanova prema Bejtullahu, sa izgovorenom riječu Allahu Ekber, Allah je veći, i budeš u srcu svjestan da je Allah veći od onog tvog problema i hala i stanja u kome se zna da će te Allah tvoj hal i stanje riješiti. Promijenit ćemo mi, kažu meni, pa dobro, efendija, vidi, vi sve nama nešto pričate, promijenit ćemo hali stanje svoj kad nas bude na sabah ujutru, koliko nas bude na džumi, tad ćemo promijeniti sav hali stanje u kome živimo. Jer je to oporuka Resulullahova bila na samrti. Tri puta. I zato, kad god zapadneš u težak hali stanje, nemaš izlaza. Uradio si sve što je do tebe. Osloni se na Allah, digni, klanjaj dva rekata, digni ruke Allahu s potpunim ubjeđenjem da je on onaj koji je veći od svega onoga u čemu si ti se zadesio. Znaj da će ti Allah dželešanuhu razgaliti. Znaj da će ti Allah dželešanuhu olakšati. Ta Resulullahova oporuka, bojim se za vas vašeg dunjaluka. Taj dunjaluk danas u kome živimo, radimo, on opet s druge strane razvaljuje onu oporuku koju Resulullah kaza na samrti. Nama, svojim ashabima, ali nama. Oporučujem vam, vidite, posle namaza. Namaz je odnos sa Allahom dželešanu. Ako je ta veza jaka, uspjeha će biti. Druga stvar koju je kazao na samrti. Oporučujem vam da lijepo postupate u vašim međusobnim odnosima. Da lijepo postupate u vašim međusobnim odnosima. Volio bi da razmislimo svi zajedno. Volio bi da svi razmislimo zajedno. Navešu vam nekoliko samo primjera.
tog odnosa Resulullahovog prema drugim ljudima. Kakvi smo mi danas jedni prema drugima? A kakav je bio Resulullah i njegove ashabi u odnosu jedni prema drugim? Nikada, ama baš nikada, najvećeg svoga protivnika, Resulullah nikad nije ponizio i uvrijedio. Znate komu je bio najveći protivnik? Ebu Leheb, njegov amidža. Njegov amidža. Nikada Resulullah sallallahu alejhi ve sellem nije ništa preko jezika ružno kazao za Ebu Lehebu. Nikada Resulullah svoga amidžu Ebu Taliba, znate dobro da Ebu Talib nije prihvatio islam, nikada ga Resulullah nije plašio. Čak na samrti mu kaže amidža, primi, izgovori šehade da mogu biti zagovornik na sudnjeme danu za tebe. Nikada Resulullah svoga amidžu Abbas 20 godina je trebalo Abbasu da primi islam. Nikada Resulullah ni jednu tešku riječ nije preko svoga jezika kazao što bi moglo ugroziti čast i dostojanstvo čovjeka. 20 godina. Mi danas se upuštamo u takve situacije da kvalifikujemo nekoga, nazovemo munafikom, nazovemo kafirom itd. Resulullah svojim životnim primjerom uči nas kako da postupamo u međusobnim odnosima. Halida ibn Velida, vi znate da je Halid ibn Velid čak i Resulullaha, čak i vojsku muslimana na Uhudu pobjedi. Nikada ga Resulullah nije vrijeđao. Nikada. A i njemu je trebalo blizu 20 i nešto godina da primi islam. A zamislite tek situaciju da Ebu Bekr je s poslanikom, a Ebu Bekrov otac nije primio islam. Jeste li gdje našli da je Ebu Bekr ikada kazao svome babišta preko jezika što bi ugrozilo njegovu čast i dostojanstvo? Nikada. Nikada. Onda tek kako bi mi trebali biti ako Resulullah nama ostavlja oporuku na samrti, oporučujem vam da postupate u međusobnim odnosima lijepo. Da čuvate hakove jedni drugi. Danas je čast i dostojanstvo. Olako mi udarimo jedni drugima na čast i na dostojanstvo. Jest, takav je, to je, i tako dalje, i tako dalje. A pogledajte odnos Resulullahu kakav je bio. Pa sjetite se. Ovo i sebi često kažem, kad se poprijem na minberu, hoću li od ozgo kazati nešto što će biti postupak da nekoga dole, koji sluša ili uvrijedim, ili Allahovom voljom okrenem da bude tu zajedno s nama. Da bude s nama u Safu, da bude s nama u Halki. Nemojte zaboraviti primjer Resulullahu iz Medine, kada Allahu poslanik alejhiselam nam u jevrejka svako jutro, ama baš, ja to često sebi ovako, znate, kad me ufati huja za nešto, često sebi kažem kako postupi. Svako jutro, ama baš svako jutro ti neko na vrata donosi neđaset. Svako jutro. I svako jutro ti to trpiš. I jedno jutro izađeš, nema toga. Ja, ti i bilo ko od nas bi treći dan otišao tamo i završio to po nekom kratkom postupku. Resulullah to jutro izašao, nema toga pred vratom. Zaputi se kući, pokuca na vrata, javlja se ta žena. Kaže on njoj, Muhammed je. Kaže ona, ti si došao sigurno da mi nanese štetu. Nisam, kaže njoj Allahu poslanik alejhi selam, nisam. Ja sam došao da vidim da nisi u nekom teškom halu, da se nisi razbolila. Pa sam došao da te obiđem, da vidim mogu li ti šta god pripomoći. Jer sam, kaže, vidio jutro da ono pred vratima nema. Šta će drugi odgovor biti te žene nego kelime i šahadet? Može li šta drugo biti? Ne može. Nemojte zaboraviti primjer u Mekki kada Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem malo izvan Mekke je vidio jednu staricu kako prikuplja drveće. I Resulullah se zaputio i uzeo joj onaj naramak drva da ju ponese. I ponio on to njoj do kuće, ostavio je pred kuću i kaže ona njemu, zahvaljuje mu se i kaže mu, čuvaj se sine. Ima neki Muhammed
zove ljude u neku vjeru koja nije adet naših predaka. Pa čuvaj se njega i njegovog društva. Kaže Allahu poslanik alejhi selam njoj, pa ja sam taj Muhammed. Šta će drugo odgovor biti nego kelime šahade? Ovo je pouka tebi meni da razmislimo kojim postupkom jesi li, da malo promislimo i da odavde kad izađemo da nastojimo postupcima svojim ljude pridobijati naravno Allahovu milošću da budu uz nas. Jer kaže Kur'an, samo Allahovu milošću ti si blag Muhammede prema njim. Ako hoćeš da ti milost bude ukazana, budi milosti prema drugom. Ako hoćeš da ti milost bude ukazana, budi milosti prema drugom. Ovako su se i njegove ashabi ponašali. Sjetite se sukoba između Bilala i Ebu Zerra. Kada je Ebu Zer kazao Bilalu bukvalno crnčugo. Uvrijedio ga. Bilal se požalio Allahovome poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Kaže Boži poslanik Ebu Zer, o Ebu Zer, tako mi Allaha u tebi još ima tragova džahilijeta. Neznanje. Kad je to Ebu Zer čuo, skonto šta je uradio, zaputi se kod Bilala na vrata, pokuca, izađe Bilal, a Ebu Zer spustio glavu na prašinu dole. I kaže Bilalu, gazi glavu koja je te uvrijedila. Mi danas, ono, znaš, olako, hoće li halalti? Pa čekaj dok umre, ta će svi halalti. Ne čekaj dok i tebe imene. Ako ima, sjedi, porazgovaraj. Kako ćeš prenijeti emanet vjere na druge ako su nam međusobni odnosi pokidani? Od toga koliko su ove nam veze međusobne jake, toliko će nam veze i sa Allahom biti jake. Mogli bi klanjati svi pojedinačno, svako za sebe. Ne, ni u džennet neš ući sam, jel tako? I u džennet ćeš ući, da kaže Allah Đelešanu, u skupinama, u džematu, džematile. U džematu je snaga, u tim našim jakim međusobnim, međuljudskim odnosom. Tu je naša snaga. Zato je tu oporuka Rasulullahu. Ali prije toga kazao, bojim se za vas vašeg dunjaluka. Da ćete se zbog dunjaluka jedni drugima na čast, na dostojanstvo, udariti tako dalje i tako dalje. I zato vas molim da, evo i poslije Mevluda, poslije Rebiul Evvela, razmišljamo o ovim oporukama Resulullaha sallallahu alaihi wa sallam. Allah Đelešanu je Musa'u alaihi salam, vidite, Allah Đelešanu je Musa'u alaihi salam naredio da se blago i lijepo odnosi prema onome koji je za sebe govorio da je gospodar. Prema faraonu. Kaže, Allah je Musa'u naredio da se lijepo odnosi prema faraonu. A faraon za sebe govorio, ja sam vaš jedini gospodar. I onda kaže pjesnik, ovo je u stihovima se nalazi, onda pjesnik kaže, pa kako bi se onda tek trebao ja odnositi prema onome koji svaki dan kaže Subhane Rabbijal Eala. Koji svaki dan svjedoči svoga gospodara. Kako bi se tek prema njemu trebao odnositi. Jedne prilike Allahu poslanik alejhi selam, i molim vas da ovaj hadis nek nam bude uvijek on na um. Kad nas šeitani ponese da jedni drugima ne do Allah na čast ili dostojanstvo udarimo, nek nam bude ovo na um. Nek bude bejtullah ti pred očima. Jedne prilike Resulullah gleda u Kjabu i kaže, o Kjabo, kako si lijepa i veličanstvena. Ali tako mi onoga u čijoj ruci je moja duša, čast vjernika je kod Allaha svetije i veličanstvenije od tebe. Nek vam ovo bude na umu, o Kjabo, kako si lijepa, sveta i veličanstvena. Ali čast i dostojanstvo vjernika kod Allaha je veličanstveniji i svetiji od tebi. Zato danas ljudi, s time ću evo završiti ovo kazivanje, danas ljudi slijede dvije grupe ljudi. Slijede moćnike i slijede poslanike. Ovi moćnici, oni strahom ljude, naravno, pridobivaju sebi. A poslanici Allahovom milošću i svojim postupkom prema ljudima pridobivaju ljude sebi. Svrha, suština
tvog i mog života na ovome svijetu je da slijedimo poslanike. Kod njih ćeš naći kako da se ponašaš u svakom segmentu svoga života. Koga da sebi za društvo izabereš? Nema niko od večeras, kad bi sad, evo, zašto da pričam o tome, da pitamo, svako od nas bi volio da zna svoje mjesto na onome svijetu, jel tako? Svako bi volio da zna jel u džennetu ili džennetu, jel tako? Nema niko ko to ne bi volio. Pa kažu, ulema nas podučava, ako hoćeš da znaš svoje mjesto na onome svijetu, vidi samo gdje ti je društvo na ovome svijetu. Ako hoćeš da vidiš gdje si tamo, pogledaj gdje ti je društvo. I zato hvala Allahu, pa smo mi izabrali da naše društvo večeras bude ovdje koji će Allaha spominjati. Moleći naravno Allaha da to naše društvo bude u džennetu. Nemojte nikad zaboraviti da ako odabereš da slijediš poslanike, to je ono što ti uspije garant. Sjećate se Hazreti Omera kad kažemo poslanik alejhis salam, kaže on, u Allahu poslaniće, volim ja tebe više i od babe, i od majke, i od žene, i od djece. Kad je poslanik alejhis salam kazao, neće vam vjera biti potpuna sve dok vam ne budem draži i od oca, i od majke, i od djece, i od žene, pa i od sami sebe. Kaže Hazreti Omer, jesi ovo sve Allahu poslaniće, ali ne mogu ja nikako da si mi draži od samog mene. Kaže njemu Boži poslanik, Omere, vjera ti neće biti potpuna. Omer malo prokonto, kaže, o Allaho poslaniće, draži si ti meni i od mene samog. Šta mislite, što? Pa shvatio je Hazreti Omer, ljubav prema samom sebi vodite gdje? U propast. Ljubav prema pejgamberu, prema poslanicima, vodite uspjeh i na ovom i na budućem svijetu. Molim Allaha dželešanuhu da mi budemo od onih skupina koja slijedi Allahove poslanike, da budemo njihovo društvo, ako voda na sudnjem danu, Firdevs i džennetu. Završit ću, evo, sad mi je to naumpalo s jednim ajetom koji je najviše obradovao ashabe Allahovog poslanika. Pričali su to vama i Hafiz Kenani i Hafiz Zaman, ali nije nikad zadmeta ponoviti, nek nam to bude na um. Ajet koji je najviše obradovao ashabe Allahovog poslanika, ajet u kome Allah dželešanu kaže: "Ve men yuti illahe war rasul fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alejhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa." Taj ajet je objavljen, razlog objave tog ajeta je jedan od ashaba po imenu Seuban. Većina vas zna tu priču. Jedan dan došao Seuban Allahovom poslaniku teškom halu. Sav problijedio. Kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem njemu: "O Seubane, da nisi šta god bolestan." "O Allahu poslaniće, nisam. Nisam, sad sam smiren. Nisam te dugo vidio, Allahu poslaniće, sad kad sam te vidio, smirio sam se." I onda je počeo plakati. Pa kaže Allahu poslanik, zašto plaćeš? Kaže: "O Allahu poslaniće, ja sam evo tvoje društvo na ovom svijetu, vidim. Ali znam da neću biti na deređi s tobom na onom. I onda me tuga obuzme, šta će i kako će s mene biti. I ako uđem u džennet, Allahu poslaniće, s tobom neću biti." Tada Allah šalje meleka Džibrila s ovim ajetom: "Oni koji su pokorni Allahu i njegovom poslaniku, bit će ulaike me allazina en'ama Allahu alejhim minan nabi, bit će sa Allahovim vjerovjesnicima, was-siddiqin, sa iskrenima, was-shuhada, sa šehidima, wasalihin, sa dobrim, čestitim Allahovim robama." I onda Allah završava ovaj ajet: "Wa hasune ulaika rafiqa." A divno li su oni društvo? Ako izabereš sebi da slijediš poslanike kroz dunjalučki život, izabereš sebi društvo čestiti, bit ćeš divno društvo na onome svijetu, ako boda u Firdevsi džennetu. Prije nego što, evo, prijeđemo na hadis, zamolit ću vas da se jednom fatihom sjetimo imami Buharije i svih onih čestitih robova koji prenosioše din nama. Ridan illahi fatih. Bismillahirrahmanirrahim. Ovaj hadis nalazi se u poglavlju o namazu u džematu i imametu. Hadis prenosi Enes ibn Malik radijallahu anhu. Enes ibn Malik je bio hizmečar kod Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I on kaže: "Tako mi Allaha, nikad, koliko sam hizmetio Allahovom poslaniku, nikad mi nije kazao ružnu riječ, uvrijedio me, naružio me zašto nešto nisam uradio."
njegova majka, majka Enes ibn Malika, je uzimala znoj. Kada bi Allahu poslanik alejhi selam zaspao, ona bi došla, uzela znoj, dok bi kapao Resulullahu sa njegovog čela, ona bi to uzela i miješala sa mirisom. Poslanik alejhi selam je pitao zašto jedne prilike, poslanik se probudio, vidio šta je uradila, kaže njoj Allahu poslanik alejhi selam, zašto si to uradila? Kaže ona, tako mi Allah, Allahu poslaniće, mi kad tvoj znoj pomiješamo sa mirisom medinskim kojeg imam, ništa bolje na dunjalku ne miriše kod to što miriše. E sad zamisli kad pustiš Resulullaha u svoj život. Zamisli kad pomiješaš životni stil Allahovog poslanika sa životnim stilom svojim, koliko ćeš tek mirisati na ovom i na budućem svijetu. U tom hadisu koji prenosi Enes ibn Malik, Resulullah sallallahu alejhi ve sellem nas podučio kazavši: poravnajte vaše safove, jer to spada u dio namaza. Ovo danas je ključni problem u svim džamijama. Iscrtano, nacrtano, sve fino, lijepo, dotjerano, ali džaba. Ja volim često kod sebe u džami kazati, naši safovi pokazuju onaj red kakav je u nama. Naši safovi pokazuju kakav je red u našim dušama. Sve ono što je vani, znaje da pokazuje ima li reda u tebi, u tvojoj duši. I nek vam uvijek bude na umu, na jedan blag i dostojanstven način, da upozorite nekoga pored sebi da poravna safove, jer kaže Resulullah, to je dio namaza. To upotpunjuje namaz. Namaz nije potpun ako safovi nisu poravnati. Zašto se safamo? Zato što u tom trenutku dok ti i ja se safamo u džami, pred gospodarom nebesa i zemlje se safaju meleki koji čine dovu Allahu Đelešanuhu za nas. A njihova dova se kod Allaha Đelešanuhu neće sigurno odbiti. I zato neka ovaj hadis na jedan lijep i dostojanstven način, opet vas molim, sugerirajte kad se nađete u momentu, na jedan lijep i dostojanstven način, kad se nađete u momentu pored nekoga, sugerirajte da poravna, da zbije safove, jer to upotpunjuje namaz. To upotpunjuje namaz. Molim Allah Đelešanu da s vama bude jako ovo, da zadovoljan i na ovom i na budućem svijetu. Molim Allah Đelešanu da vas nagradi za akciju koju ste imali, evo, ovih proteklih halki i večeras. Ko bude na pomoći bratu svome muslimanu, Allah će biti na pomoći njemu. Ovih dana sam čitao, vjerovatno ste i vi naišli na to, čitao sam izjave ove neke dječice. I zaparala mi je, i to često svom djetetu u kući non stop govorim, kad je onaj dječak kazao onome vojniku, tužit ću te Allah. I kada je ona, djevojka, kada je iz onih ruševina u Siriji izvučena, kada je kazala svome Amidži, Amidža, pokri mi glavu mahramom da mi ne vidi moju kosu. Čast i dostojanstvo vjernika svijeti su nama. I zato vas molim, dok ovih dana gledamo Jemen, gledamo i sve ove slike od ozgo, da vodimo računa jedni o drugim. Da vodimo računa o časti i dostojanstvu jedni drugim. To je poruka Resulullahova na samrti bila. Mogao nam je ostaviti šta god, puno toga je mogao ostaviti od oporuka, ali izabrao da to bude njegova poruka na samrti. I zato vas molim da posebno ovim danima, posebno da vas Allah Đelešanu nagradi što vodite brigu i računa kroz svoje dobrovoljne priloge, kroz ove akcije koje radite, da Allah tu ako voda inšallah sigurno vrati. Znajte, opet vam ponavljam, ko bude na pomoći bratu svome, Allah će njemu sigurno biti na pomoći. Da vas Allah nagradi svakim dobrom. Amin.